Kamen temeljac za izgradnju nove zgrade prekršajnog suda u Požarevcu postavljen je početkom novembra 2016. godine. Planirano je da radovi na izgradnji traju 8 meseci, ali su trajali dosta kraće. Ukupna površina nove zgrade je preko 700 metara kvadratnih, a vrednost radova nešto više od 55 miliona dinara sa PDV-om. Sredstva su izdvojena iz budžeta, a izvođač radova bilo je preduzeće za inženjering Jugogradnja DOO. Otvaranju je prisustvovao veliki broj zvanica, predstavnici lokalne samouprave, a prisutnima se najpre obratila ministarka pravde Nela Kuburović, koja je svečano otvorila novu zgradu suda. Ono što je bitno da je ova zgrada u potpunosti izgrađena iz sredstava iz budžeta Republike Srbije u vrednosti preko nešto više od 55 miliona dinara, a sa druge strane imamo jedan sud koji je među najefikasnijim prekršajnim sudovima u Republici Srbiji, koji je samo u toku prošle godine uspeo da u budžetska sredstva na osnovu naplate novčane kazne uplati više od 180 miliona dinara. U toku ovih 5 meseci ove godine preko 55 miliona, tako da je prekršajni sud u Požarevcu svojim radom na neki način i sam otplatio ovu zgradu. Da nije bilo dobre saradnje pre svega sa gradom Požarevcem, zbog čega posebnu zahvalnost moram da istaknem i gradonačelniku gospodinu Spasojeviću, ali i javnim preduzećima, verovatno ne bismo imali zgradu završenu ovako kratkom vremenu, tako da dobra saradnja je urodila plodom i upravo zahvaljujući tome smo danas ovde. Unapređenjem infrastrukturnih uslova nastavimo da poboljšamo efikasnost pravosuđa, sve ono što je u nadležnosti Ministarstva pravde pokušavamo da unapredimo i stvorimo adekvatne uslove za rad. Medijima su se obratili i sama predsednica Prekršajnog suda Slavica Petrović, kao i predsednik Apelacionog suda u Beogradu. Prekršajni sud u Požarevcu radio je preko 30 godina u neuslovnim prostorijama gradskog zdanja koje se nalaze u potkrovlju te zgrade, ali i pored toga ostvarivao dobre rezultate rada, pa je tako u 2016. godini od strane Vrhovnog kasacionog suda dobio nagradu za unapređenje i efikasnost sudskog sistema Republike Srbije, a priliv koji je prošle godine ostvaren je preko 180 miliona dinara. Nova zgrada ima oko 703 metara kvadratnih i potpuno je prilagođena potrebama i radu suda. Pored toga ona je prilagođena i osobama sa posebnim potrebama. Ovom prilikom još jednom bih se zahvalila ministarki i njenom rukovodstvu, kao i gradonačelniku i njegovom rukovodstvu, što su nam omogućili da dobijemo novu zgradu u kojoj ćemo ostvarivati još bolje rezultate rada. Pored zgrade koje ste videli i drugih zgrada koje se rade na teritoriji Republike Srbije i koje svakako da poboljšavaju uslove rada prekršajnih sudova, takođe vrlo intenzivno se radi na izmenama i dopunama zakona koji će u prvom redu građanima Srbije pružiti veću zakonitost i veću efikasnost u radu ne samo prekršajnih sudova, ali u prvom redu prekršajnih sudova. Paralelno, i na tome želim da se zahvalim Ministarstvu pravde i Vlade Republike Srbije, ono što je infrastrukturno ide zajedno sa onim što je organizaciono i ono što je zakonodavno, tako da do kraja godine svakako će se to odraziti, kao što se do dan danas odražavalo, na grad Požarevac, na sve gradove u Republici Srbiji i na sve građane Srbije, da oni jako na neki način bolje u stvari vide, više vide poboljšanje kompletnog pravosudnog sistema, a u prvom redu rada prekršajnih sudova. Gradonačelnik grada Požarevca Bane Spasović u ime domaćina obratio skupu i istakao značaj jačanja državnih institucija. Zadovoljni što će zaposleni u budućnosti raditi brže i bolje, a stranke imati kvalitetni pristup objektu i efikasnije rešavanje njihovih predmeta. I lično me raduje naravno i sama dinamika izvođenja radova. Podsjetit ću, zajedno sa ministarkom Kuburović smo na ovom istom mestu 9. novembra prošle godine boravili kada su radovi bili na samom početku i kada je rečeno da ćemo nakon 8 meseci novu zgradu suda i zvanično pustiti u rad. To što smo danas ovde tačno 8 meseci kasnije govori o efikasnosti i tačnosti rukovodioca projekta, izvođača radova, ali i same države Srbije. Države Srbije, koja tu isto efikasno sve više ispoljava i u okviru Ministarstva pravde, ne samo kroz infrastrukturne poduhvate poput ovog, već i u funkcionisanju samih sudova kroz provođenje zakona, ali i sprovođenje akcija i edukacije u javnosti kako do kršenja zakona ne bi ni došlo.